Hersonska i Zaporoška oblast će moći da dobiju gas i struju preko teritorije Krima, obnavljaju se i dalekovodi koji su ekstremisti digli u vazduh 2015. rekao je šef Krima Sergej Aksenov. Integracija regiona se odvija velikom brzinom, a Hersonska oblast i Zaporožje su potpuno otpali od Ukrajine. U Hersonskoj oblasti će vratiti grb iz vremena Ruske imperije. Prema rečima Kirila Stremousova, zamenika predsjednika vojno-civilne administracije Hersonske oblasti, region će vratiti grb iz vremena Ruske imperije. Odlučeno je da se vrati istorijski grb u Hersonsku oblast u vreme kada je region bio u sastavu Ruske imperije, rekao je Stremousov na zvaničnom Telegram kanalu. Građani koji žive na teritoriji Hersonske oblasti imaće pravo i da dobiju rusko državljanstvo, istakao je Kiril Stremousov, zamenik načelnika vojno-civilne administracije Hersonske oblasti.